Za takmičenje u pripremi najbolje slane, slatke, integralne i kreativne banice ove godine prijavilo se više od 300 takmičara iz nekoliko država. Možemo da kažemo da smo ove godine već napravili jedan novi pomak, jedan novi rekord, tako da do juče, do kada je bilo prijavljivanje takmičara, imamo negde oko 310 takmičara, što je apsolutni rekord. Prošle godine smo imali oko 300 takmičara. Ove godine takmičare nam dolaze iz Srbije, Makedonije i iz Bugarske, kao i proteklih godina takmičit će se u 4 kategorije, to je slana banica, slatka, integralna i kreativna banica, kao i svake godine predstavit će se i paprika vrtka, naravno svi specijaliteti paprike vrtke. Ove godine smo odlučili da jedan deo manifestacije bude posvećen ovim specijalitetima paprike vrtke, i tako da ćemo imati vrtkin vrt. I ove godine biće organizovan bogat prateći program za najmlađe, ali i takmičenje svih dosadašnjih pobednika ove manifestacije. Imaćemo radionice za decu u pripremi banice koje će voditi naš promoter Nenad Gladić, odnosno poznati kao Lepi Prca. Meni je drago da smo ove godine i u tom smislu oborili rekord, već imamo oko 100 dece prijavljene za radionice koje će se održati u petak i u nedelju. U subotu, tog glavnog dana manifestacije, održat će se i olimpijada za decu, za one koji su već naučili da prave banicu, i to je također takmičarskog karaktera. Da kažem da smo ovo godine organizovali u petak i takmičenje najbolji među najboljima. Tako da će 20 pobednika prošlog manifestacije Dani banice u proteklim godinama se takmičiti u pripremanju banice, i to one slane. Tako da ćemo i tu imati takmičenje koje će se također žirirati, i pobednik tog takmičenja dobit će nagradu i zvanje majstor banice. Lilić kaže da i ove godine očekuju veliki broj posetilaca iz okruga i cele Srbije, kao i iz inostranstva. Predviđeni su i koncerti folklornog ansambla i baletske sekcije. U petak je koncert Dragice Radosavljević-Cakane i njene etno grupe Šara. Neda Ukraden nastupit će na letnjoj pozornici u parku Vrelo u subotu od 18 sati, a u centru grada od 21 sat je koncert Ane Bekute. Na zatvaranju manifestacije u nedelju u centru Bele Palanke koncert će održati Dejan Petrović i Big Band.